Dobar dan svima, mi smo Franka Markić i Paula Čurlin. U ovom videu ćemo vam objasniti koncept valencije. Za početak pogledajmo prikaze modela atoma vodika i helija. Koja je razlika u atomima vodika i helija? Atom vodika u valentnoj lusci ima jedan elektron, dok atom helija u valentnoj lusci ima dva elektrona. Obzirom da broj elektrona utječe na reaktivnost tvari, vodik se smatra reaktivnijom tvari od helija. Zašto neke elementarne tvari kao što je helij slabo reagiraju, a neke kao što je vodik dobro reagiraju? Odgovor možemo dobiti pomoću koncepta valencije. Da bismo mogli na što jednostavniji način objasniti koncept valencija, potrebno je da se prisjetimo periodnog sustava elemenata. Svi elementi koji se nalaze u istoj periodi imaju jednak broj lusaka, a svi elementi koji se nalaze u istoj skupini imaju jednak broj valentnih elektrona u valentnim ljuskama. Valentni elektroni omogućuju nekome atomu da tvori spoj s određenim brojem atoma nekog drugog elementa. Zašto atomi tvore spojeve? Atomi tvore spojeve da bi postigli što stabilnije stanje, a najstabilnije stanje nekog sustava je stanje u kojem je energija sustava najniža. Stanje najniže energije vrlo često imaju molekule čiji atomi imaju popunjenu valentnu ljusku, baš kao što imaju atomi plemenitih plinova. Postoje tri načina kojima atomi mogu postići stanje popunjene ljuske, a to su otpuštanje elektrona, primanje elektrona te dijeljenje zajedničkog elektronskog para. Zbog toga su kemičari uveli koncept valencije kako bismo mogli pretpostaviti s koliko će se atoma pojedini atom u molekuli vezati, odnosno u kojem će se omjeru u ionskom spoju suprotno nabijeni ioni povezati. Za primjer možemo uzeti atome natrija i klora. Valentna ljuska atoma natrija sadrži jedan elektron. Što bi bilo potrebno da atom natrija postigne stanje okteta? Da bi atom postigao stanje okteta, potrebno je primiti 7 elektrona ili otpustiti 1 elektron. Energijski povoljnije je da atom otpusti 1 elektron, pri čemu postaje pozitivno nabijena čestica, odnosno natrijev kation. U valentnoj ljusci atoma klora nalazi se 7 elektrona. Što bi bilo potrebno da atom klora postigne stanje okteta? Da bi atom klora postigao stanje okteta, potrebno je primiti 1 elektron ili otpustiti 7 elektrona. Energijski povoljnije je da primi 1 elektron, pri čemu postaje negativno nabijena čestica, odnosno kloridni anion. U ovom slučaju, na temelju primljenih i otpuštenih elektrona, možemo reći da su oba atoma jednovalentna. Naglašeno je da u skupinama elementi imaju jednaka ili slična svojstva. Možemo li to reći za valencije? Pogledajmo periodni sustav elemenata. Atomi elemenata prve skupine imaju jedan valentni elektron koji mogu ostvariti interakciju s drugima. Stoga atomi elemenata prve skupine imaju valenciju 1. Isto vrijedi za drugu skupinu elemenata čiji atomi imaju valenciju 2. Atomi elemenata 13. skupine u pravilu će imati valenciju 3, a 14. skupine 4. Iako postoje određene iznimke, pa tako neki imaju valenciju 2. Sada dolazimo do 15. skupine, čiji atomi elemenata imaju 5 valentnih elektrona. Međutim, valencija atoma elemenata ove skupine nije isključivo 5, nego i 3. Razlog tome je vrlo jednostavan. Da bi se ostvarila interakcija između atoma, pojedinom atomu je energijski povoljnije primiti 3 elektrona, nego ih otpustiti 5. Atomi elemenata 16. skupine imaju valenciju 2, ali i 4 i 6, kao primjerice atomi sumpora. Atomi elemenata 17. skupine imaju valenciju 1. Kod 18. skupine atomi elemenata imaju potpuno popunjenu valentnu ljusku, pa im je valencija 0, odnosno možemo reći da nemaju valenciju. Kemijski elementi koji se podosta razlikuju su prijelazni elementi. Atomi prijelaznih elemenata imaju redom više valentnih stanja, primjerice atomi željeza, bakra, kroma i mnogih drugih. Promotrimo valencije u spojevima.
Kod spoja klorovodika, jedan atom klora povezan je s jednim atomom vodika i oba atoma su jednovalentna. Kod spoja natrijeva klorida, ion natrija je povezan s ionom klora i oba iona su također jednovalentna. Na prvi pogled, rekli bismo da su valencije oba spoja jednake. Stoga promotrimo pobliže oba primjera. Temelj kovalentnog vezivanja je podjela elektrona između dvaju atoma. Stoga na prikazanoj schemi atom vodika i atom klora međusobno dijele valentne elektrone i na taj način tvore zajednički elektronski par te nastaje molekula klorovodika. Unutar zajedničkog elektronskog para oba atoma dijele ukupno dva elektrona, to jest po jedan valentni elektron koji bi svaki atom zasebno imao kada ne bi bili u interakciji. Ovaj primjer pokazuje da je valencija atoma unutar kovalentnog spoja upravo broj elektrona koji svaki od atoma donira u zajednički elektronski par i zbog toga su atomi klora i vodika jednovalentni. Na schemi je prikazan prijenos elektrona s atoma natrija na atom klora i nastajanje njihovih iona. Zbog prijenosa elektrona svaki atom postaje ion te ima određeni naboj. Kloridni natrijev ion su suprotno nabijene čestice koje se međusobno elektrostatski privlače i tvore ionski spoj. Nastali natrijev ion ima naboj 1+, jer je atom natrija izgubio jedan elektron, dok kloridni ion ima naboj 1-, jer je dobio jedan elektron. Natrijev atom i klorov atom su jednovalentni, jer je njihova valencija predstavljena iznosom naboja njihovih iona. Kod zapisivanja valencija koristimo se rimskim brojevima koje pišemo poviše simbola za pojedini atom elementa. U spojevima koji se sastoje od atoma više elemenata, valencije možemo odrediti pomoću jednostavnog pravila. Pogledajmo model molekule vode koji ugrade jedan atom kisika i dva atoma vodika. Potrebno je zbrojiti valencije sviju istovrsnih atoma koje vidimo na prikazanom modelu. Zbroj valencija za vodikove atome iznosi 2, jer svaki od dva atoma vodika imaju valenciju 1. Jedan atom kisika ima valenciju 2, a budući da ih u molekuli vode nema više, onda je zbroj valencija atoma kisika također 2. Dakle, zbroj valencija atoma jednog elementa odgovara zbroju valencija atoma drugog elementa, što vrijedi za sve spojeve. Pogledajmo i model molekule metana, koja u svojoj strukturi sadrži 4 atoma vodika i 1 atom ugljika. Ukupan zbroj valencija vodikovih atoma je 4, jer svaki od 4 atoma vodika ima valenciju 1. Valencija jednog atoma ugljika iznosi 4, čime su ukupni zbrojevi valencija izjednačeni. Hvala vam što ste pogledali ovaj video.